najvećem dijelu javnosti u Crnoj Gori je jasno da se 16. oktobra odlučuje o sudbini države, da ne biramo samo vlast, nego i način života. Hoćemo li stabilnu, prosperitetnu i evropsku Crnu Goru, koja je prijatelj i partner razvijenih evropskih i svjetskih država, ili zemlju zaostalosti, netolerancije, nasilja i beznađa? Hoćemo li da budemo dio razvijenog evropskog društva ili ruska kolonija na Balkanu? Članica Evropske unije i NATO i uvaženi poštovan susjed u regionu, ili da se vratimo u mračne 90. u doba straha, mržnje i podjela? Najkraće, hoće li Crna Gora naprijed ili nazad? I još nešto, na ovim izborima se bjelodano pokazuje ko je za odbranu, a ko za izdaju Crne Gore. Dakle, Crna Gora ili oni, evropske vrijednosti ili oni. Kampanja je potvrdila da su na drugoj strani partije i lideri koji su bili ljuti i istrajni protivnici crnogorske nezavisnosti, još oštrašćeniji u težnji da zaustave Crnu Goru na njenom putu emancipacije, potpomognuti našim dojučerašnjim partnerima, koje je neostvarena i nerealna ambicija i povrijeđena sujeta odvela u anticrnogorsko i anticivilizacijsko kolo. Nema sličnog primjera u političkoj istoriji da se tako grčevito bore za vlast u jednoj državi osvjedočeni protivnici njenog postojanja i njene slobode. Sve je isto kao i prije referenduma. Isti vremešni likovi, iste namjere i retorika, samo što je ovog puta drugi mentor i financijer koji im vođen svojim interesima pomaže da podriju i unište temelje vlastite državne kuće kako bi je ovog puta mogli srušiti s vrha. Zanimljivo je podsjetiti da su opozicionari i prije 100 godina tvrdili da je najveći problem Crne Gore onaj koji je bio na njenome čelu i da će država bez njega preko noći procvjetati. Vrijeme je pokazalo da su se i oni pod izgovorom borbe protiv vladajućih krugova borili kao i ovi danas za tuđe interese, protiv sopstvene države. Sličnost sa našim današnjim političkim protivnicima je više nego očigledna. U toj kolaborantskoj i tragičnoj politici sve je ostalo isto, samo su se promijenili strani financijeri koji plaćaju ovakve političke pokrete. Vjerujem da smo saglasni u ocjeni da crnogorska politička scena nikad nije bila bistrija. Mi koji hoćemo stabilnu, prosperitetnu evropsku Crnu Goru imamo istorijsku priliku da porazimo one koji hoće da unište sve što smo mukotrpno stvarali proteklih četvrt vijeka. One koji hoće da ugroze naš unutrašnji, međunacionalni i međuvjerski sklad, da onemoguće stabilan ekonomski razvoj i valorizaciju izdašnih razvojnih resursa, da osujete članstvo u NATO i Evropskoj uniji. Poručujemo im danas i zanavijek, ne damo državu, ne damo našu Crnu Goru. Pozivam sve političke partije, sve građane Crne Gore, bez obzira na političku pripadnost i na povišenu političku retoriku u kampanji, da demokratskim priznanjem izborne volje građana 16. oktobra pokažemo da smo dostojni i svoje istorije i svojih savremenih dostignuća. Ja čvrsto vjerujem da će Crna Gora u nedjelju sigurnim korakom nastaviti putem evropske i euroatlantske integracije. Sigurnim korakom. Demokratska partija socijalista Milo Đukanović.